Prvi put u istoriji dugoj više od 25 godina Nišev Jazz Festival održan je online bez prisustva publike od 13. do 16. avgusta u skraćenom formatu. Na letnjoj pozornici izvedeno je 20 koncerata i nekoliko pozorišnih predstava, a vikend je protekao u znaku kiše koja nije omela festival, gde su jedina publika bili kamermani i ton majstori zbog live streaminga. Ukoliko se je popravi epidemiološka situacija u zemlji, festival će sa obimnim programom biti izveden sredinom septembra pred publikom. Festival je počeo performansom ispred Nišvil Jazz muzeja, koncertom na jedinstvenom Nišvil Jazz Cycle, odnosno vozilu na pedale za 7 muzičara, sa kojeg su niški džezeri izveli program jazz standarda. Ovo je simbolično bio omaž svim otkazanim festivalima u zemlji. Prvo veče festivala obeležile su dve predstave, Crvenka Pepan Tatra i Tri sestre i Nataša P. u izvođenju trupe Art Mediju u saradnji sa Nacionalnom operom i baletom Severne Makedonije. Muzički deo programa otvorio je najbolji albanski jazz sastav Kava Project Ice, a nastupio i najaktivniji srpski gypsy swing sastav Dejan Krasmanović Trio i romski orkestar Žarka Stamenkovića programom posvećenim Šabanu Bajramoviću. Drugo veče online festivala Nišvil proteklo je u znaku nastupa sastava britanskog gitariste italijanskog porekla Antonija Marcinotija, balkanofonije Nikole Starčevića i blues benda Slide Ride. U pozorišnom delu programa izvedena je predstava You and Me po motivima filma Šta se dogodilo sa Baby Jane, koprodukcija Pan Tatra i Bitev Tatra, čiji su autori Branka Stojković i Olivera Viktorović, koji tumače naslovne uloge. Superviziju komada uradila je Mirjana Karanović. Predstavljen je i pozorišni performans Izolacionisti nove mreže. Pozorišni performans Izolacionisti je deo inicijative za zdravo i kreativno staranje, u kojem glume osobe starije od 60 godina. Cilj ovog komada je da ojača svest građana o potrebi poboljšanja položaja starih osoba u društvu. Nišvil svake godine pruža podršku idejama i projektima koji su važni za lokalnu zajednicu. Treće veče festivala obeleži umjesto najavljenog i željno očekivanog sastava čuvenog ruskog saksofonista Igora Butmana kao dostojna zamena nastup Nade Pavlović, verovatno najbolja, sigurno najistrajnije srpske jazz pevačice, čija karijera traje bez prekida već više od pola veka. Ljubitelji džeza su mogli preko live streaminga da prati sastav MOBA programom inspirisanim čuvenim pijanistom Billom Evansom. Zatim je usledio nastup grupe Hašima, koja je za nešto više od pola decenije postojanja skrenula pažnju ne samo srpske, već i svetske džez javnosti. Program je zatvorio etno džez orkestra na čijem su repertuaru obrade tradicionalnih pesama Balkana i autorska muzika. Posljednje veče online Nišvil Jazz Festival u znaku nastupa sastava Majdan, Kralja Čačka, kvarteta Vasila Hadžimanova i Midnight Jazz Dance Trija. Nišvil Jazz Festival je tokom 4 dana trajanja ispoštovao sve odluke kriznog štaba, festival je održan bez publike, a nastupi su mogli da se prate preko live streaminga. Ukoliko se promeni epidemiološka situacija u zemlji, Nišvil pred publikom od 17. do 20. septembra ove godine.